Evo malo utisaka iz Portugalije, iz klinike Pedro Rodrigues, da vidite kakva je atmosfera. Operacije su u toku, idemo da vidimo šta se dešava. Não, quero dizer o 9, precisa aquela pequenina small one, 0.9. Ok, you can not this one, but estamos a lançando à mão, ou a 2.0. So, where? Here. Evo, gotova je hirurgija, idemo na ručak malo da se opustimo, pa ćemo nastaviti dalje sa predavanjima.